Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ašrafil mursalin seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dragi prijatelji, dragi gledatelji, evo mi ćemo nastaviti sa serijalom koga smo započeli o časnim ashabima Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Da kažemo dakle u ovome serijalu ashabi zvijezde koje ne gube sjaj, da je Hazreti Alija bio jedan od posebnih ashaba, čovjek koji je bio poseban u mnogo čemu. Prije svega, on je islam primio kada je bio dijete, svojih 9, a uglavnom se govori o 10 godina. Dakle, još nije bio punoljetan, a bio je, dakle, privio je prvi od te djece i mlađi islam. Na taj način možemo kazati da su brojni ashabi prije njega obožavali kipove, imali problema sa alkoholom, bili u nekim drugim anomalijama, ali kada su prihvatili islam, sve su ostalo ostavili. Međutim, Alija radijallahu ta'ala anhu, ibn Abi Talib, sin Ebu Talibov, nije ni jednog dana, niti minute proveo u nevjeri, u širku, u bilo kojem grijehu. I zato je on poseban. Zato govorimo o tom posebnom čovjeku. Danas govorimo i evociramo uspomene na tog velikana među ashabima. Kao što znate, za vrijeme hidže on je ostao u postelji, iako je bio rizik ostati u postelji, jer su idolopoklonici tražili poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ga ubiju prije nego što bi otišao na hidžu. Tada je Hazreti Alija ostao u njegovoj postelji da zavara protivnike i da vrati dugove koje je poslanik alejhi selam imao prema ljudima u Medini, u Mekki. A onda je krenuo u Medinu 3 dana nakon poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Hazreti Ebu Bekra, koji su uspjeli proći i zavarati protivnike i stići, hvala Allahu, u Medinu. Alija radijallahu ta'ala anhu je oženio i kćerku poslanika sallallahu alejhi ve sellem, najvoljeniju osobu koju je poslanik alejhi selam posebno volio, Hazreti Fatimu az-Zahra radijallahu ta'ala anha. Zbog toga je bio poseban, dakle bio je i zet njegov, a bio je i njegov sin od amidže. Tako da je ta veza uistinu bila jaka i kada se govorilo o porodci poslanikovo alejhi selam, poslanik alejhi selam je s ponosom iznosio i govorio: moja porodca su Alija, Fatima, Hasan, Husein radijallahu ta'ala anhu ajma'in. Na taj način Alija, možemo kazati, dakle pripada toj generaciji ashaba i to njegovom samom kremu i vrhu. Pored toga, poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisma koji bilježi Buharija i Muslim spominje da je jedne prilike kada su imali pohod na Tebuk, on je ostavio Hazreti Aliju u svojoj porodci i rekavši mu: ostani ovdje i ti ćeš zamijeniti mene dok ja budem u bitci na Tebuku, u pohodu na Tebuk. Tada je Hazreti Alija bio tužan i žalostan jer je htio da se bori. On je poznat, pored toga što je bio istinoljubiv, što je bio precizan, što je bio pravedan, što je bio iskren, što je bio i lijepe vanjštine, lijepog izgleda, jedan od najljepših ashaba fizički. Zatim što je bio jedan od najhrabrijih ashaba. U svakoj bitci u kojoj on učestvovao u dvobojima nikada nije izgubio. Zbog toga je bio izuzetno ožalošćen kada je saznao da neće ići u bitku. Tada mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da ga utješi kazao: Alija, zar nećeš ti meni biti ono što je bio Harun Musavu? Dakle, Harun alejhi selam, Musavu alejhi selam. Dakle, bio mu pomoćnik, bio je njegov najbliži saradnik i onda je Hazreti Alija nakon toga, naravno, prihvatio to što mu je alejhi selam rekao. On bi inače prihvatio, ali je bio ožalošćen. Ovako ga je alejhi selam raspoložio i kaže mu: zar nećeš ti biti na tom stepenu, na onome na kome je Harun bio Musavu? Jedino iza mene nema poslanika. Sada naravno Hazreti Alija je primio, poslanik alejhi selam je otišao u bitku na Tebuk sa 30.000 ashaba. To je bila jedna vrlo teška i naporna bitka, a onda su
naravno šije nakon toga smatrali da je upravo zbog toga što je poslanik alejhi selam Hazreti Ali kazao ovo što je rekao da će on biti njemu poput Haruna Musau, onda su smatrali da je Hazreti Alija trebao naslijediti poslanika alejhi selam i biti prvi halifa, a ne Ebu Bekr as-Siddiq. Međutim, zna se dobro da je ovo poslanik alejhi selam, kako islamski učenjaci navode, kazao upravo zbog toga da ga utješi i upravo je to bilo konkretno za ovo njegovo ostavljanje i zamjenjivanje poslanika sallallahu alejhi ve sellem dok se on ne vrati, kao što je to činio Musa alejhi selam kada je išao na Sinaj, na Sinajsku goru, pa je ostavio Haruna alejhi selam sa svojim narodom. I nije Harun naslijedio Musa, nego su bili obojica poslanici, a nije ga mogao ni naslijediti u vlasti zato što je Harun prema islamskim učenjacima 40 godina umro prije Musa alejhi selam. Tako i ovdje islamska ulema smatra da šije pogrešno imaju koncepciju i pogrešno imaju percepciju tog događaja, nego se to odnosi na ovaj slučaj ili na neki drugi slučaj kada je poslanik alejhi selam ostavljao Hazreti Aliju da ostane da čuva svoju porodcu i porodcu drugi, iako je Hazreti Alija govorio, zar mene ostavljaš da ja predstavljam žene i djecu, a ne da se borim, pa mu je alejhi selam onda to rekao i na ovaj način ga utješio. S druge strane, Hazreti Alija radijallahu ta'ala anhu se dokazao u svim svojim potezima, kroz svoj intelektualni rad, kroz svoj taj, dakle, hrabri, smioni čin koji je pokazivao u svakoj bici i u svakom dvoboju, koji je hrlio i grlio za džennetom, koji se trudio da svaki dio svog, svaki moment svog života, dakle, realizira u islamu na najbolji mogući način. I kada je bila priprema za bitku osvajanja Hajbera i njegove tvrđave, poslanik alejhi selam je rekao: sutra ću dati bajrak čovjeku koji voli Allaha i njegovog poslanika. A koga i Allah i njegov poslanik alejhi selam vole, on će sa ovim barjakom ostvariti pobjedu. I sutradan je taj bajrak dao Hazreti Ali radijallahu ta'ala anhu. Svi su ashabi vidjeli koliko ga, dakle, Allah cijeni, a s druge strane šta je ovdje bitno kazati, da je rekao koga Allah voli i koga poslanik alejhi selam voli. Jer on voli Allaha, njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U istinu u toj bitci Hazreti Alija je postigao triumfalan uspjeh sa ostalim ashabima, ali ono što navodi Imam Sujuti u svome dijelu Tarihul Hulefa, istorija halifa, gdje iznosi jedan vjerodostojnu predaju od dakle sebe pa do drugih učenjaka i tabiina do ashaba koji su prenijeli da je u toj bitci kada su opkoljavali tvrđavu i htjeli naravno odatle istjerati Židove koji su stalno napadali muslimane iz te tvrđave, on je prvo poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu rekao: prvo pozovi u vjeru, pozovi da se vrate u svoj asl, u svoju pravu suštinu. Pozovi, ako se ne odazovu, onda poduzmi ono što treba. Prvo i pozovi, jer da samo jedan čovjek primi islam zbog tebe, radi tebe, da Allah preko tebe uputi jednog čovjeka, tada je on izgovorio, kako prenosi Buharija i Muslim, onda ti je to bolje nego krdo čitavi deva, nego dakle veliko bogatstvo. I Alija je tako postupio radijallahu ta'ala anhu i uspio je triumfalno osvojiti tu tvrđavu, čemu zahvaljujući. Opkoljavali su dugo vremena tu tvrđavu i nisu mogli da je osvoje. Onda je Alija u jednom momentu, koji je volio Allaha i njegovog poslanika alejhi selam, koga je Allah i njegov poslanik alejhi selam volio, on je izgovorio one čuvene riječi: Bismillahi Allahu ekber. I onda je skočio, pošto nisu mogli produriti u tvrđavu od dakle ti zidina i te velike ogromne kapije, on je sa riječima Bismillahi Allahu ekber podigao kapiju sam tog grada, te tvrđave, i ona je pala na zemlju, a onda je uzeo onu ogromnu kapiju i stavio na svoja leđa, doturio je do zida, tako da su mogli jedni ulaziti na tu kapiju, a drugi preko zida preskakati, ashabi ući u tvrđavu i triumfalno je osvojiti. Islamski učenjaci, među njima Sujutija navodi u tom vjerodostojnom predanju, navode da je nakon borbe, kada su je očistili od neprijatelja, ponovo su stavljali tu kapiju na
na tu tvrđavu, ta vrata velika, kada su stavljali 40 jakih, snažnih momaka je dizalo tu kapiju i stenjalo. Jedva su je podigli i ponovo stavili na mjesto gdje je ona bila. Sam Hazreti Alija radijallahu talanhu je digao sa riječima Bismillahi Allahu Ekber. Da nam ovo govori na kraju samo, da uzmemo pouku i poruku iz ovoga događaja. Da ne mogu biti naši lideri oni koji ne vole Allaha njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ko ne voli Allaha njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njega ne voli ni Allah ni njegov poslanik alejhi selam. Kako možemo imati beričeta u našoj političkoj ili vjerskoj vlasti ako nisu ljudi na čelu? Oni koji vole Allaha njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Otuda glavni kriterij za naše izbore, za nas koji postavljamo nekoga, jeste sposobnost insana kao što je bila sposobnost Hazreti Alije. Nije poslanik alejhi selam postavio nekoga ko će biti treljav, ko će biti blag, nego je postavio čovjeka koji će moći osvojiti pobjedu. Ali on mora, pored toga što je spreman i sposoban, biti onaj koji voli Allaha njegovog poslanika alejhi selam, jer na kraju pobjedu samo daje isključivo Allah, samo daje Allah kao gospodar svemira i svih nas, jer je pobjeda u njegovim rukama, nije u našim, ali zato mi trebamo se umiliti Allahu, njegovom poslaniku alejhi selam, da bi nam Allah dao pobjedu. Otuda vidjet ćete da će i Bosna prosperirati i čitava naša zajednica ukoliko budu naši predstavnici oni koji vole Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa će i njih Allah i njegov poslanik zavoljeti i vidjet ćete kako će beričet krenuti u našoj zajednici i u našoj domovini. Zato uzmimo ove primjere kao vodilje u svome životu da bismo i mi uspjeli na ovome svijetu, ako Bog da ostvariti ono što je ostvarila ova prva kuranska jedinstvena generacija na čelu sa poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi wa sallam. Aqulu qavli haza wa astagfirullahi li wa lakum wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum.